Poštovani gledalci, ljubitelji sporta, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje sportskog magazina Derbi. Odigrane su utakmice predposljednjeg 32. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine. Sve je manje nepoznanica u BH futbalu. Već ranije smo saznali i imena onih koji će iz entitetskih liga nastaviti svoj put u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. O svim zanimljivim futbalskim temama danas razgovaramo sa najmlađim trenerom u futbalskoj Premijer ligi Bosne i Hercegovine, mogu slobodno reći dečkom koji je sa Krupom izborio veliki podvig, izborio opstanak u društvu najboljih. Moj današnji gost, Vladimir Ilić, šef stručnog štaba, trener Krupe, koja će i naredne godine igrati Premijer ligu. Vladimire, prije svega čestitke na izborenom opstanku. Hvala, prije svega da vam se zahvalim na pozivu vašu emisiju i da pozdravim sve gledalce ovom prilikom. Još jednom hvala na lijepim čestitkama i jako se radujem našim druženjem emisiji. Ne znam odakle da krenemo. Evo, mnogo lijepih stvari vam se dešava ovih dana. Juče je definitivno teoretski obezbjeđen taj opstanak. Već danas se nalazite u edukacijskom centru gdje stičete A licencu. Dakle, sve samo lijepe stvari ovih dana. Pa jeste, nekako ovaj posljednji mjesec je bio jako uspješan i za mene lično i za klub. I tako da posljednje vrijeme pamtim samo po najboljim stvarima. Evo, upravo sam sada u Sarajevu, kao što ste rekli, u edukacijnom centru za trenere. Polažem UEFA A licencu i vjerujem da ću do kraja godine imati UEFA A licencu. Što se tiče ekipe Krupe, pa od neke ekipe koja je zasigurno otpisana na polusezoni, ja se opet našalim i kažem, ništa nije bilo sigurnije da će na polusezoni da će Sarajevo postati šampion i da će Krupa ispastiti. Onako bilo negdje u medijima ispričana priča. Uspjeli smo ono što su objektivno jako puno ljudi sumnjalo i na kraju vjerujem da smo zaslužili taj opstanak. Težak period iza vas, znali ste da ćete se boriti za opstanak, ni jednom trenutku niste odustajali od te svoje ideje, već si rekao, mnogi su vas otpisali vrlo rano, međutim, evo, kolo prije kraja, veliko slavlje je počelo u kanjonu Krupe. Jest, onako turbulentno, mislim da nekih 40 i nešto sedmica nismo bili na 10. mjestu i to smo uspjeli ostvariti 3 kola prije kraja i poslije samo kolo prije kraja potvrdili ostanak u ligi. Turbulentno je jako, s obzirom na broj igrača koji je otišao na polusezoni, mislim da je bilo 13 igrača koji su nas napustili, došli su igrači, pojačali smo ekipu, međutim, onako malo, jako malo vremena je ostajalo da se sve to ukomponuje, da se sve to složi u jedan tim, a na kraju mislim da smo pokazali da smo kolektiv prije svega, da smo nekako kao jedna porodica i mislim da svi u klubu i tako razmišljamo i tako dišemo i da nas je na kraju nagradilo za taj odnos. Već sam rekao da je Vladimir Ilić najmlađi stručnjak u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Čak je to nedavno i na društvenim mrežama Milenko Bošnjaković javno pohvalio. Ali kako je trenirati, biti trener 23 ili 24 godine imaš, ne znam da li si napunio, 23 zapravo, jel? Kako je uopšte biti trener mnogo, mnogo iskusnijim, starijim igračima od sebe? Kako nametnuti autoritet? Pa ja prije svega ću iskoristiti priliku sada da se zahvalim svojim ljudima u stručnom štabu i Mrkobradi i Marku Mazlici i Nebojšu Anđeliću i profesoru Sekuliću koji je bio s nama sve vrijeme. Onako, stručni štab koji je disao, koji je jedan, koji nikad nije imao dilemu da se dešavaju neke ružne stvari u njemu i mislim da je iznad toga svega došla nagrada ostanak u ligi. Što se tiče samog odnosa sa igračima, ja iz ovog sam mišljenja i uvijek to kažem da je jedan pošten odnos prije svega najbitniji, a kad spominjemo pitanje autoriteta, ja opet kažem, ako neko shvati da neko njemu hoće dobro i da sve to što se radi je za dobrobit svih nas i pojedinca i globalno ekipe u cjelini, onda možemo napraviti neki pošten odnos. Nisam dozvolio da mi u jednom trenutku neko manje vjeruje u opstanak od nas. Nisam dozvolio da ponašanje igrača budu na nekom nižem nivou, da dozvoli da se loše trenira ili loš odnos prema klubu i sa igračima i mislim da je to plod svega.
kad pričamo o autoritetu, ja opet se vratim na taj autoritet znanja, oni su shvatili da kroz analize, kroz treninge, kroz sve ono što smo radili u proteklom periodu, su oni postajali bolji i sad imate priliku da naše igrače traže najveći bek. Mislim da je to poenta svega i da je jasno bilo potrebno vrijeme na početku da se mi, da oni shvate šta je taj poenta priča, ali mislim da od te polusezone i od zimskih priprema da se oni apsolutno pokazali povjerenje u ovaj stručni štab i da je to na kraju bilo i najbitnije od svega. Mnogi ističu kao Krupu, kao jedan zdrav fudbalski sportski kolektiv, možda jedino malo nedostaje tih navijača s obzirom da se igra Premier Liga, a moram vas i ovo pitati, kako je stanje sa financijama? Evo, svjedoci smo u posljednjih nekoliko sedmica da muku sa tim svojim platama muče svi oni veliki klubovi, pa čini mi se da i Šanovi Šampion Borac ima određena kašnjenja. S te strane, kako stvari stoje u Krupi? Krupa je jedan jako organizovan kolektiv, zahvaljujući porodici i braći Ilić koji su to doveli na nivou na kojem jesu. Evo, ja se mogu da se pohvalim da smo mi jedan od rijetkih klubova, možda jedan od tri kluba u Premier Ligi koji svoje zaposlene isplaćuje skoro uvijek u isto vrijeme, da nijednom trenutku nije bilo kašnjenja plata, da nijednom trenutku nije kasnilo uplaćivanje ni dodataka, ni jednih, ni drugih, niti premija, niti stanarina, ništa ono što se objektivno i u nižim ligama i, evo, vi ste spomenuli, u Premier Ligi dešava. Znači, mi smo imali apsolutno podršku uprave i u jednom trenutku niko nije bio nezadovoljan u klubu. Sve što smo zaradili, sve zarade, sve premije, sve je isplaćeno u najskorijem vremenskom periodu i s te strane mislim da igrači i ljudi koji rade u klubu moraju biti svjesni koliko u stvari, bez obzira što je Krupa ne spada u red onih velikih klubova u Premier Ligi, privilegija igrati u klubu u kome bez obzira na sve i situacija uredna i situacija redovna, primanja su redovna i ne postoji neki veliki pritisak, upravo zbog toga što ste rekli, nemamo neku veliku armiju navijača iza sebe, ali to nekad znači da nemaš taj pritisak da nešto moraš. To je svakako za pohvalu, vjerovatno je ta pozitivna energija u i oko kluba i dovela do toga, do konačnog cilja koji je bio opstanak u Premier Ligi. A mi ćemo konačno pogledati rezultate najavljenog 32. kola. Već smo na početku emisije rekli da su odigrane utakmice pretposljednje runde. Evo rezultata, dakle, Borac Tuzla City 2-0, tom pobjedom Borac ovjerio titulu. Sarajevo Radnik 3-0, Široki Brijeg Mladost 1-0, Zrinski Željezničar 4-2, Velež Sloboda 2-0, zanimljivo sve pobjede doma ekipa i moramo dodati da utakmica Krupa Olimpik nije odigrana, dakle Olimpik je odustao od daljeg takmičenja u Premier Ligi, 3-0 za Krupu je to registrovano, s tom 103 boda Krupa obezbijedila opstanak. Evo i tabele nakon 32. kola, jedno kolo prije kraja, Borac 66 bodova, zacementirano to prvo mjesto i nova titula prvaka koja stiže u Banja Luku. Sarajevo ispustilo veliku bodovnu prednost i sezonu će završiti na drugom mjestu sa 62 osvojena boda. Velež ima 58, Zrinski Široki Brijeg po 56 i to je jedina nepoznanica ko će još u Evropu. Tri kandidata, a dva mjesta se dijele. Dakle, pa ćemo vidjeti u zadnjem kolu ko će obezbijediti plasman u evropska takmičenja. Tuzla City će završiti šesta, sada ima 48 bodova. Željezničar će završiti sedmi, ima 41 nakon ovog kola. Sloboda će biti osma, eto sve se manje više zna, ima 36 bodova. Mladost ima 30, Krupa 28 i ligu će napustiti Radnik i Olimpik. Trenutno imaju po 25 osvojenih bodova. Vladimire, mi ćemo krenuti polako sa pregledom utakmica. Idemo slikom prvo na gradski stadion u Banja Luku. Tu je Borac pobjedom protiv ekipe Tuzla City ovjerio šampionsku titulu. Strijelci za Borac su bili Vranješ u 57. i Moraitis u 59. minuti. Evo, dogledamo kadrove sa te utakmice. Po tebi, šta misliš o ekipi Borca, zasluženo do titula ili ne? Pa evo, ja bih ovom prilikom čestitao ovoj fudbalskom klubu Borac na osvojenoj ligi i mislim da kad neko u kontinuitetu pobjeđuje i u kontinuitetu stvara dobre rezultate, da je to onda zasluženo. Bez obzira što se sudijske greške dešavaju i na jednoj i na drugoj strani. Mislim da kad neko pobjeđuje u kontinuitetu, kad dostigne prednost od minus 13 i pretvori to u plus 4, ako se ne varam,
onda je to definitivno zasluženo. Ne bih ja da komentarišem suđenje i da se upuštam u neke druge stvari, ali generalno borac je pobjeđivao, pravio dobre rezultate i pobjedio direktno konkurenta na gostujućem terenu i mislim zasluženo slavio. Da. Mi ćemo sada malo pogledati i inserte kadrove Slavlja nakon utakmice i dodjele šampionskog pehara ekipi borca koja je, čini mi se, 2011. godine posljednji put bila prvak Bosne i Hercegovine. Već smo govorili o tome, borac ima jednu zaista fantastičnu polusezonu iza sebe, odigrao je dobro ovu polusezonu, pobjedio sve one velike timove, velike ove iz vrha tabele, slavili su i protiv Sarajeva na Koševu, pobjedili su ekipu Zrinskog i Širokog Brijega na gradskom stadionu u Banja Luci. Velež nisu pobjedili. Velež ih je nadigrao, to moram reći, na stadionu rođeni, ali bilo je 1-1. Međutim, evo, kada se podvuče linija, možda je i zasluženo Slavlje ovih, vidimo, mora Itisa, vidimo tu mnoge igrače. Stojan Vranješ, moram istaći, je momak koji je, iako vjerovatno najstariji, povukao borac do šampionske titule i on je bio ta lokomotiva u ovom borčevom uspjehu ove sezone. Vidimo taj prijelazni pehar koji je dodijeljen ekipi borca. Mi ćemo preći sada, nakon ovog trenutka dodjele, pogledat ćemo još to, ispoštovat ćemo jeli borac, da vidimo kako su podigli taj šampionski pehar, pa ćemo preći i na druge utakmice. Zaslužili su, jel, prvaci su Bosne i Hercegovine, ovaj neki moment duže da pogledamo kako je to sve teklo u Banja Luci juče oko 19 časova. Da. I borac će predstavljati Bosnu i Hercegovinu u kvalifikacijama za Ligu prvaka naredne sezone. Slikom ćemo sada ići na stadion Asim Ferhatović, Hase. Tamo su igrali Sarajevo i Radnik. Sarajevo slavilo ubjedljivo 3-0. Međutim, nije tako izgledalo. Prvih 60 minuta bilo bez golova, a onda jedan blitzkrieg. Mešanović 60. Jukić 65. I Velkovski 69. minut za ubjedljivu pobjedu Sarajeva. Vlado, pobjeda Sarajeva koja vam je jako značila. Gledao sam i neki video kako ste onako zdušno navijali za Sarajevo, jer vam je ta pobjeda Sarajeva značila opstanak. Upravo tako, mi smo inače proverili cijeli dan zajedno i stručni štab i igrači, upravo svi sa nestrpljenjem čekali utakmicu. Kao što si sam rekao, utakmica nimalo nije bila laka, nimalo rezultat ne oslikava pravo stanje na terenu. Sarajevo se mučilo u prvih 60 minuta protiv Radnika koji je imao jednu jako dobru situaciju da čak i pobjede. Međutim, na povrijeme su otišli rezultatom 0-0 i to je negdje malo i nas, da kažem, poremetilo s obzirom da smo očekivali da će to Sarajevo lakše i brže riješiti u svoju korist. Poslije toga je Sarajevo uvelo nekoliko kvalitetnih igrača u igru koji su to pokazali i postigli ta tri gola koji su pokazali da objektivno i Sarajevo i dalje ima taj kvalitet. Naravno, za nas jako bitna pobjeda Sarajeva. Ja sam juče stvarno navijao za Sarajevo zato što s tom pobjedom Radnik je izgubio šanse da i naredne godine igra Premier ligu. I mislim da onako utakmica ne toliko dinamična kao što smo očekivali. Mislim da je Sarajevo moralo lakše i brže da riješi pitanje pobjednika, ali sve u svemu, nova tri boda Sarajeva za plasman u evropska takmičenja, to je osiguravanje plasmana u evropska takmičenja i ispadanje Radnika iz Premier lige, nešto što ostaje poslije utakmice. Ja moram reći da je Radnik imao jednu poprilično čistu situaciju prije početka ove polusezone, poprilično bodovnu neku prednost, korektan raspored, međutim, eto, Bjeljinci će naredne sezone igrati u prvoj ligi Republike Srpske. Mi ćemo sada pogledati šta se dešavalo na Pecari. Tamo su igrali Široki Brijeg i Mladost iz Doboja kod Kaknja. Široki je pobjedom ostao u trci za izlazak u evropska takmičenja u tu konferencijsku ligu. Jedini gol na ovoj utakmici smo upravo vidjeli. Postigao ga Jurić u četvrtoj minuti utakmice i tako donio tri boda ekipi Tonija Karačića. Široki Brijeg, jedna mlada ekipa, ja bih rekao godinama možda slična i vašoj. Da li se varam?
Ne, ne varaš se, sigurno su mladi, pogotovo bih izdvojio i Stanića i Ikića, koji su fenomenalni mladi igrači i na njih se posebno treba obratiti pažnja. Što se tiče ekipe Širokog, ona već godinama igra na odličnom nivou na svom terenu i nije nikakvo iznenađenje kad Široki osvaja bodove kući. Jeste da su broj godina u ekipi znatno smanjili, također napustilo ih je jako puno igrača na polusezoni, jedan kapiten je otišao i dosta nekih igrača koji su bili standardni, ako se ne varam, čak 6 ili 7 standardnih igrača i niko od nas objektivno nije očekivao da će Široki biti do posljednjeg kola u borbi za Evropu. Međutim, neka ta mladost pokrene dodatno i to se vidi u ekipi Širokog Brijega. Pogotovo, kažem, za Ikića i za Stanića, pa imamo Jurilja, koji su mladi igrači, pogotovo prva dvojica koji nose taj Široki Brijeg i na kraju vidimo da Široki Brijeg vjerovatno i sljedeći godine igrati kvalifikacije. Dobro, idemo dalje. Mi ljepoticu ovoga kola su pod Bijelim Brijegom odigrali Zrinski i Željezničar. Odlična utakmica, 6 golova i na kraju 3 boda plemićima, a Željezničar i dalje bez pobjede. Ko zna koliko taj niz traje. Bašić je u 5. minuti doveo plemiće do vodstva, 2 minute kasnije Tičinović 2-0. Međutim, Željo se nije predao, Ikić je smanjio u smiraj prvog poluvremena 2-1, a Bekić je u 52. minuti potpuno vratio stvari na početak. Bilo je 2-2, međutim, onda na scenu stupa Nemanja Bilbija, koji sa 2 svoja pogotka rješava ovu utakmicu, donosi Zrinskom 3 boda i kao i malo prije što smo govorili za Široki Brijeg važi i za Zrinski, ostavio ih je u borbi za izlazak u evropska takmičenja. Očekivalo se da će Zrinski mnogo ranije, čini mi se, obezbijediti taj izlazak u Evropu, bar je njihov tim projektovan za to. Saglasan sam, nije mi dalje jasno kako i zašto Zrinski nije uspio obezbijediti ranije izlazak u Europu. Jednostavno, mi smo igrali 2 puta, doduše oba puta smo igrali na njihovom terenu i oni su pokazali da su oni sigurno jedna od 3 najbolje ekipe u ligi. Što se tiče utakmice sa Željom, Željo većinu ovih utakmica igra rasterećen i to je neka prednost koju oni objektivno imaju pred početak utakmice s obzirom na moranje koje imaju ekipe koje igraju protiv njih. Da li u borbi za opstanak, da li u borbi za Evropu ili titulu, sve ekipe moraju dodatno da se, da kažem, i motivišu i da pokažu dodatni kvalitet kad igraju protiv ekipe Željezničara. Očekivao sam i ovu utakmicu da će Zrinski lakše privesti kraju, 2-0 objektivno jako rano, oba gola postigli. Poslije toga sam mislio da će to otići na stranu Zrinskog u nekom lakšem, da kažem, načinu, ali evo vidite da kad su rasterećeni, da Željezničar zna da igra fudbal, da zna da da gol i sigurno da neće ni nama biti lako sljedeći kolo na Grbavici, bez obzira što utakmice neće imati rezultatski značaj ni za jednu ni za drugu ekipu. Da. Ostala nam još jedna utakmica, na stadionu Rođeni u Mostaru igrali su Velež i Sloboda. Velež nije podlegao pritisku, moram reći. Sloboda je, mnogi su pričali, Sloboda nema taj neki imperativ, Sloboda nema pritisak, pa će onako, ali isto tako nije bilo toga ni na stadionu Asim Ferhatović Hase protiv Sarajeva, pa je bilo neriješeno. Evo vidimo i taj 11-terac koji Rođeni nisu iskoristili. Međutim, nešto kasnije stigli su ipak do 3 vrijedna boda i poprilično čiste situacije prije posljednje kola, jer im je u doboju kod Kaknja potreban bod protiv Mladosti da bi teoretski obezbijedili opstanak. U ovoj utakmici u Mostaru strijelci su bili Zvonić u 74. i Behram u 86. minuti. Vlado, moramo se složiti, čini mi se da je Velež zaslužio ovaj izlazak u Evropu. Pa ja, ono što sam rekao za Burat, mislim da vrijedi i za Velež. Ekipa koja 19 utakmica ne zna za poraz je apsolutno zaslužila to mjesto gdje se nalazi. Mislim, kad neko 19 utakmica bude neporažen, apsolutno je jasno svima da se tu radi o ekipi koja ima i glavu i rep, i ekipa koja zna da igra i kod kuće i u gostima, ekipa koja je složena jako dobro. I mislim da ne trebamo uopšte pričati o tome da li Velež zaslužio ili nije zaslužio. Apsolutno je zaslužio, 19 utakmica nije izgubio i mislim da na mjesto na kojem se nalazi apsolutno ne pripada njima. Mi ćemo sada kratko otići na marketinški blok, a ubrzo se vraćamo sa ostalim fudbalskim temama koje smo pripremili.
U nastavku sportskog magazina Derbi pogledat ćemo parove posljednjeg 33. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine za ovu sezonu. Pogledat ćemo i listu strelaca, a zatim rezultate i tabele entitetskih liga. Krenut ćemo sa parovima 33. kola Premijer lige. Te utakmice se igraju za vikend, a prije toga će biti utakmica finala Kupa Bosne i Hercegovine. Ja to moram istaći. U Zenici će igrati Sarajevo i Borac. A evo i parova tog 33. kola na Tušnju u Tuzli. Igraće Sloboda i Borac. Ta utakmica dakle neće imati rezultatski značaj jer je Borac pobjegao Sarajevu 4 boda. Željezničari Krupa će igrati na Grbavici. Željezničar traži prvu pobjedu ovoga proljeća. Krupa rasterećena silno, da kažem, ushićena zbog tog opstanka u ligi. Biće vjerovatno zanimljiva utakmica i to. Tuzla City i Zrinski će igrati u Banovićima. Dakle, Tuzla domaćin zadnje dvije utakmice. Zrinskom igra ova utakmica. Zrinski mora tražiti bodove koji bi ga ostavili u igri za Evropu. Tuzla City i Husrev Musemić rasterećeni. Mladost Velež, već sam govorio o tom meču. Veležu treba bod da bi se teoretski obezbijedio. U Bijeljini će igrati Radnik i Široki Brijeg. Široki će jurišati na pobjedu. Radnik ispao iz lige. Ovaj meč Olimpik Sarajevo neće biti odigran, naravno, jer je Olimpik istupio iz lige. Evo sada je liste strelaca prije posljednje kola. Zanimljivo, mrtva trka. Stojan Vranješ i Nemanja Bilbija su postigli po 15 golova. Sada nemam podatak koje manje utakmica, koje manje minuta proveo na terenu. Vjerovatno bi se to tražilo ako bi sa istim brojem bodova završili sezonu. Zakarić je postigao 12, Cvijanović 11, Fanimo i Tatar po 10, Hadžić i Mulić po 9, Leovo Lukić, Semir Štilić 8 golova. Vlado, šta misliš, ko će biti prvi strjelac lige, prvi snajper našeg takmičenja? Iskreno, biće borba do samog kraja. Ja mislim da će to biti Nemanja Bilbija s obzirom na formu na kojoj igra i s obzirom na to da Borac igra u sredu u finale kupa i kad imaš tri utakmice u 7 dana, ne znam koliko si spreman da sve tri utakmice daš 100% svojih mogućnosti. Mislim da će Zrinski biti pod moranjem i da će to biti dodatni motiv Nemanja bude prvi strelac lige. Što se tiče Stojana, šta da kažemo, čovjek koji samo još uvijek slobodi u ovoj sezoni, nije dao gol i to apsolutno pokazuje njegov kvalitet i pokazuje koliko on ima utjecaja na igru Borca. Ja čestitam i jednom i drugom i da se završi sa 15 golova, ja čestitam jednom i drugom jer su obojica veliki profesionalci, veliki igrači i to su pokazali godinama iza nas kada igraju na najvišem nivou, da li kod nas, da li u inostranstvu, oni su jednostavno dominantni i stvarno vidi se kad u ekipi imaš takva dva pojedinca da si uvijek gore pri vrhu. Da. A kao što ste navikli, u sportskom magazinu Derbi donosimo vam i rezultate i tabele entitetskih liga. Prvo ćemo krenuti sa prvom ligom Federacije Bosne i Hercegovine. Igrane su utakmice 28. kola. Bratstvo Igman 3-0, Budućnost Radnik Hadžić 3-0, Gošk Travnik 6-1, Orašje Goražde 1-0, Jedinstvo Visim Bau 1-0, Slaven Rudar 0-1, Tošk Čapljina 3-3 i Zvijezda Posušje 1-0. Posušje je već ranije obezbijedilo plasman u Premijer ligu, ima 60 bodova, po 48 Toški Goražde, Bratstvo Rudar po 47, Zvijezda 44, Gošk i Travnik i Jedinstvo 39, po 37 Radnik Hadžić i Budućnost, a borba za opstanak kreće od 12. pozicije na kojoj se nalazi Visim Bau sa 35, Oraš je također ima 35, 34 boda ima Igman iz Konjica, Čapljina 30 i Slaven i Živinica 8 osvojenih bodova. U Republici Srpskoj su igrane utakmice 29. kola prve lige, evo i rezultata, Jedinstvo Modrića 1-4, Kozara Željezničar Sport Team 0-0, Borac Kozarska Dubica Drina 3-0, Leotar Tekstilac 2-0, Ljubić Zvijezda 3-0, Podrinje Sutjeska 1-4, Rudar Prijedor Slavija 4-3 i Sloga Sloboda Novi Grad 2-0. Rudar Prijedor je sa 60 bodova osigurao plasman u Premijer ligu, čak na ovoj posljednjoj utakmici dobio taj pehar za svoje prvo mjesto. Leotar je drugi 51 bod, Zvijezda treća 50, Sloboda ima 44, po 43 Modrića i Željezničar, Tekstila 42, Slavija 41, po 39 Kozara i Borac Kozarska Dubica, Sloga 38, po 35 Drina, Ljubić i Sutjeska i iz lige definitivno jasno da već ispadaju Podrinje i Jedinstvo.
Vlado, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu i još jednom sve čestitke za izboreni opstanak u društvu najboljih, te mnogo sreće u tvom školovanju, a onda i u narednoj sezoni sa Krupom. Hvala puno i hvala tebi na pozivu i nadam se da će biti prilike da se još družimo kroz sve ove emisije. Svakako. A bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje sportskog magazina Derbi. Najnovije sportske vijesti čitajte na portalu sport1.ba i ostanite u programu ovog kanala. Sportski pozdrav!